U sistemu 48 javna preduzeća dostavljaju podatke o radu u posljednje dve sedmice i upoređuju ih sa prethodne također dve sedmice, ali i zbirne informacije za tekuću godinu. Tako u izveštaju Direkcije za izgradnju opštine saznaje se da je po osnovu naplate parkiranja u prvoj i drugoj zoni, a što je ukupno 487 parking mesta, ostvaren prihod od 6.855.000 dinara. Dominira naplata putem SMS-a, skoro 4,5 miliona. U 2014. godini na vertikalnoj saobraćajnoj signalizaciji je intervenisano 352 puta, što je koštalo 360.000 dinara. 68% radova je realizovano u Inđiji. Za javnu rasvetu ove godine potrošeno je 1,5 milion dinara, što se tiče nekada osnovne delatnosti, otuđenja i naknade za uređenje građevinskog zemljišta, sklopljeno je 20 ugovora ukupne vrednosti nešto preko 10 miliona dinara, pri čemu je skoro 7,5 miliona naplaćeno odmah, a ostatak na rate. Javni prevoz, odnedavno nova i značajna delatnost Direkcije za izgradnju opštine, beleži ukupne troškove za gradski prevoz od 10.763.000 dinara, pri čemu je skoro 6,5 miliona pokriveno prihodom, a ostatak subvencijom. U prigradskom saobraćaju situacija je sljedeća: skoro 60 miliona troškova, prihod 33.238.000 dinara, a subvencija iznosi 26.377.000. Tako da ukupne subvencije za javni prevoz u tekućoj godini iznose 30.698.000 dinara.